Na današnjem sastanku izabrano je i novo rukovodstvo sindikata javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana Pirot. Predsjednik Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Milan Grujić sa predstavnicima sindikata razgovarao je i o isplati solidarne pomoći radnicima iz ove delatnosti u Srbiji. Prva je tema bila isplata solidarne pomoći. Vi znate da je to vid kompenzacije komunalnim radnicima Srbije za nekorigovanje zarada, što je bilo predviđeno po zakonu o budžetskom sistemu. I o svim akcijama koje smo imali vezano za ostvarivanje prava iz posebno kolektivnog ugovora. Ono što je najvažnije za ove gledalce i sve zaposlene u komunalnom sektoru, mi smo 2. marta 2018. godine aneksirali postojeći kolektivni ugovor za javna preduzeća u komunalnoj delatnosti Srbije do 2025. godine. I ono što je najznačajnije, da su na jednobrazan način za sve radnike na teritoriji Srbije utvrđen minimum prava, posebno iz rada, iz naknada, visina zarada i zaštita radnika i uslovi za rad sindikata. Današnji sastanak protekao je i u znaku izmene zakona o penziono-socijalnom osiguranju. Ovdje je najviše odnosa bilo sa vladom, sve vreme je bilo objašnjenje radi stabilizacije budžeta i samofinansiranja penzionog fonda, nadoneta jedna po meni krajnje neprimjerna odluka. Jer većina ljudi koji su zahvaćeni ovim načinom obračuna prevremenog odlaska su ljudi koji su najveći deo radnog vremena proveli u proizvodnji, nisu krivi, što im je ugašeno preduzeće, što ne mogu na tržištu rada nove zaposlenje, što je prvi korak opstanka sticanje jednog od prava da ostvari penziju. I logično je, ako je ugrožen fond, da ta kazna ili kaznena mera i traje dok ne stekne uslov, ali kad ispuni uslove predviđeno, onda ono što je zaradio sve vreme svog radnog delovanja, treba bi to pošteno i da prima. Sa sindikalcima je Grujić danas razgovarao i o obeležavanju 1. maja Međunarodnog praznika rada i istakao da je cilj obeležavanja ovog dana radnička solidarnost. Grujić je rad Saveza samostalnih sindikata Pirota ocenio pozitivnim, rekavši da je to primer za rad i ostalim sindikatima u Srbiji.